Tužilaštvo BiH, kako RTRS saznaje iz izvora bliskih istrazi, tražit će ukidanje prvostepene oslobađajuće presude ratnom komandantu Srebrenice Naseru Oriću i njegovom saborcu Sabahudinu Muhiću, optuženim za ubistvo tri srpska zarobljenika u selima oko Srebrenice. Više od dva mjeseca nakon što je presuda javno saopštena, danas je napokon objavljen i pisani otpravak. U njemu značajne povrede zakona o krivičnom postupku BiH i pokušaj prikrivanja presude izrečene na osnovu nepostojećih dokaza. Umjesto zakonskih 15 dana ili maksimalno 30 u složenim predmetima slučaj Orić ispostavilo se bio je složeniji i od najsloženijeg. Na 70 stranica pisanog otpravka presude čekali smo skoro 70 dana. Da li je predsjedavajućem vijeća sudije sumnjive sarajevske ratne prošlosti Šabanu Maksumiću dodatno vrijeme bilo potrebno da osmisli Orićevu nevinost ili je u pitanju namjerna zabluda o zaboravu za izgovoreno 9. septembra? A izgovorio je tada sudija Maksumić da Naser Orić i Sabahudin Muhić nisu krivi. Uprkos tvrdnjama zaštićenog svjedoka O1 Orićevog i Muhićevog saborca i očevica likvidacije, no pozivajući se na načelo slobodne ocjene dokaza, vijeće i Maksumić presudu su zasnovali na praktično nepostojećem dokazu. Svjedok O1, prilikom davanja izjave policijsku stanicu Bratuna s dana 3.9. 2003. godine, uopšte ne navodi da je on bio očevidac ubistva zarobljenika na Zalazi, nego u tom iskazu. Iskaz na koji se još mnogo puta tada pozvao sudija Maksumić uopšte ne postoji ili bar nije predočena glavnom pretresu. Predočena je samo službena zabilješka, ali da bi službena zabilješka postala dokaz, mora biti originalna verzija ili bar ovjerena kopija i službeno lice autor zabilješke mora potvrditi njenu autentičnost. No to se nije desilo, čime je ozbiljno prekršen zakon o krivičnom postupku BiH. Bitna povreda odredaba krivičnog postupka postoji ako se presuda zasniva na dokazu na kome se po odredbama ovog zakona ne može zasnivati presuda. Ni to nije sve u pisanom otpravku. Maksumićev slobodno ocjenjeni dokaz ponovo je od sumnjivog iskaza iz presude evaluirao u samo službenu zabilješku. I ponovo je ZKP prekršen jer se presuda i otpravak razlikuju. Pismeno izrađena presuda mora potpuno odgovarati presudi koja je objavljena. Tumačio je novator BiH prava sudija Maksumić više nego slobodno iskaze drugih svjedoka, pogotovo onih koje je u sudnici na njegove oči naprasno sustizala amnezija. No to je dodatni zadatak za postupajućeg tužioca, pravnici jasni elemenata za žalbu na oslobađajuću presudu i itekako ima. Očigledno je da ima mjesta jednoj ozbiljnoj zreloj žalbi. Vjerujem da će postupajući tužilac koji zna taj posao to akcentirati u svojoj žalbi i omogućiti apelacijnom vijeću da odluči da li bi takve povrede dovele do ukidanja prvostepene presude. A morale bi, kaže bivši sudija Ustavnog suda BiH Krstan Simić, sama činjenica da se javno objavljena presuda i pisani otpravak razlikuju, opasan je presedan. To predstavlja bitnu povredu odredbe ZKP-a i da je samo po sebi razlog za ukidanje presude. No, pored tog formalnog dijela, vrlo je indukativno i opasno da se događaju takve stvari. A događa se u BiH da sudsko vijeće pritisnuto dokazima o zločinu, zločin se ipak oslobodi kao što je uradilo u predmetu Kukavice. Maksumićevi ratni i poratni kolega Davorin Jukić nevinim je proglasio Muhameda i Tarika Šišića, Emira Drakovca i Aziza Šušu, iako je, kako je sam tada rekao, dokazano da su učestvovali u likvidaciji najmanje 21 civila na domak Rogatce. No bili su u zabludi, pravdao ih je tada Jukić, mislili su zabluđeni diverzanti da umjesto djece i staraca u izbjegličkoj koloni pucaju u srpsku vojsku u borbenom poretku. Jukićevu sramnu oslobađajuću presudu prije koji dan ukinulo je apelacijono vijeće. Šta li će učiniti sa Maksumićevom? Hoće li progledati kroz iskopane oči sudije Slobodana Ilića ili zavezane ruke na skeletnim ostacima Milutina Miloševića, koji je prema Maksumićevoj presudi poginuo u borbi?